Čajetinci i čajetinke će se takmičiti u košarci, odbojci malom fudbalu, odbojci na pesku, karate i planinarskoj orijentaciji na tradicionalnoj sportskoj manifestaciji na kojoj ove godine učestvuju takmičari iz 29 gradova i opština. Najveće očekivanje imamo naravno od naših odbojkašica kojima će biti teško sigurno pošto brane zlato iz Nove Varoši, a svi ostali sportisti i ekipe su izuzetno mlade ekipe i nadam se da će to biti veliki izazov za njih. Kolašin turistički grad što se tiče, nama je najbitnije tu da imamo obezbeđen smeštaj za našu decu, naše sportiste. Mislim da će to sve da bude ok, mi smo spremni za njih, nadam se da su i oni spremni za nas. Odbojkašice predvođene Stankom Brašancem brane zlato od prošle godine u Novoj Varoši i sa podmlađenim sastavom će pokušati da nastave tradiciju dobrih učešća na Mosi. Braniteljke trofeja po tradicionalnim pravilima zauzimaju poziciju A1 na žebu, a igraće sa Goraždem, Novim Pazarom i Užicem. Prošle godine je bilo zlato, da kažem, bili smo kompletni ove godine. Igračice neki nisu mogli zbog obaveza privatnih i zbog nekih povreda sitnih da krenu, tako da nećemo imati kompletnu ekipu, ali borit ćemo se, da ćemo sve od sebe da ostvarimo što bolji rezultat kao i prethodne godine. I košarkaški tim koji vodi trener Duško Pantović je podmlađen sa nekoliko pionira i kadeta, ali će kao nosioci na osnovu prošlogodišnjeg plasmana igrati u grupi D protiv Sevojna, Višegrada i Prijepolja. U malom fudbalu ekipu vodi Ratko Nestorovica, okosnicom iz KMF Zlatibor i FK Čajetina, a sličan sastav je nastupio i pre godinu dana. Protivnici Čajetine u popularnom petoparcu bit će Mojkovac, Bijelo Polje i Lučani u grupi B, a na turniru učestvuje 16 ekipa. Poslednje na borilišta izlaze predstavnici u planinarskoj orijentaciji sa po troje takmičara u muškoj trci na 12 km i 10 kontrolnih tačaka i ženskoj konkurenciji na 7 km i 7 kontrola sa vođom ekipe Petrom Vesovićem. I ove godine Čajetinu će na Mosi predstavljati karate tim predvođen trenerom Slađanom Vulović, a u disciplini karate individualno i timski takmiče se Jovana Aćimović, Anica Radibratović, Mirjana Stanić i Nikolina Todorović. Prijavili smo se u obe discipline i pojedinačno i ekipno. Maksimum je bio ovo takmičara po klubu što smo, to je opštini što smo mogli da prijavimo. Očekujemo da će konkurencija biti isto jaka kao i prošle godine. Ovo su takmičarke koje su u treningu, ali vidjet ćemo s obzirom da je to starija konkurencija kako će biti ove godine. U suštini rade karate deca, nemamo predstavnike u borbama zbog uzrasne kategorije koja je starija, tako da vidjet ćemo kako će proći ekipa. To su 4 takmičarke, ekipno radi 3+1 rezerva i pojedinačno rade 2 takmičarke. U sredu od 15.30 časova počinje veliko otvaranje igara na stadionu Lug sa svečanim defileom učesnika, posle koje će biti fudbalska utakmica Kolašina i Lučana, a direktan prenos je na TV5 Užice i njihovom YouTube kanalu. Timski sportovi će svoje utakmice imati u četvrtak, petak i subotu sa po 2 termina dnevno. Karatistkinje će se predstaviti u četvrtak od 9 časova, dok je trka u planinarskoj orijentaciji u subotu od 9 časova.